Akcija žandarmerije sprovedena je u Bujanovcu i selima Veliki Trnovac i Breznica, a lociranje i hapšenje osumnjičenih za ratne zločine i dalje traje. Prilikom pretresa kuća u akciji hapšenja dve osobe fizički su napale žandarmeriju, a jedan od njih je Izet Ćezimi, brat Ridvana Ćezimija, poznatijeg kao kapetan Leši. Uhapšen je i prevodilac OEPS-a, što je potvrdio i šef emisije. Uhapšeni Albanci dovezeni su u MUP u Beogradu uz policijsku pratnju. Prema saznanjima tužilaštva za ratne zločine, dvojica glavnih osumnjičenih u toj grupi nisu dostupni pravosudnim organima Srbije i kriju se na području Kosova i Metohije. Sumnja se da ova grupa ima veze sa Gnjilanskom grupom OVK, koja je činila zločine na Kosovu i Metohiji 1999. godine. Godina je 2001. Što su oni sukobi na jugu Srbije. I postoji osnovna sumnja da se određena lica izvršila krivično delo ratnog zločina. Koliko je do sada ljudi uhapšeno? Do sada je privedeno 5 ljudi. Uhapšeni su od januara 2000. Do juna 2001. izvršili više krivičnih dela ratnih zločina. Oni su otimali, protivpravno zatvarali, svirepo mučili i ubijali građane albanske, srpske i romske nacionalnosti. Pored napada na vojsku, policiju i civile, oni se terete da su nekoliko objekata u selima Breznica, Veliki i Mali Trnovac koristili kao logore, gde su dva mladića 2001. mučili, a zatim ubili. Kosti ubijenih mladića nedavno su nađene i identifikovane. Za vreme oružanih sukoba ubijena je najmanje 21 osoba. Aleksandra Janić, Prva televizija.